Dobroveče, ovo su vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili ovaj dan. Gradonačelnik Goran Cvetanović posetio radove na Lebanskom putu gde je urađen prvi sloj asfalta. Izvedena akcija pošumljavanja Hisara i spomen parka. Danas obeležava Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović posetio je radove na Lebanskom putu gde je ugrađen prvi sloj asfalta. Kako je kazao gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, završen je prvi asfaltni sloj na relaciji Leskovac-Lebane u dužini od 4,6 km, a investicija je vredna 176,6 miliona dinara. Ova deonica završena je u rekordno kratkom vremenu, a izvođač je bilo preduzeće Srbija Put. Ovaj deo počinje od Hisarskog kanala u Donjem Sinkovcu, a završava se u Gornjem Trnjanu. Cvetanović je dodao da je samo tokom protekle dve godine investirano 713 miliona dinara za putnu infrastrukturu. U toku su radovi na bulevaru Nikole Pašića uz investiciju vrednu 320 miliona dinara. Završen je put od Brestovca do ulaza u Leskovac, za šta je uloženo 65 miliona, kao i put Leskovac-Vlasotince sa investicijom od 283,3 miliona dinara, kao i prilaz iz pravca Bojnika prema selu Petrovac vrednosti 25 miliona dinara. On je dodao da su počeli pripremni radovi na putu Leskovac-Vučije, odnosno prva faza koja obuhvata deonicu od 9 km do Strojkovca, za šta će biti preusmerena svota od 282 miliona dinara. Od preuzimanja odgovornosti 2012. godine u puteve je uloženo u Leskovcu 1,8 milijardi dinara. I sami znate da je to već i stari podatak, evo ponavljam ga već dva meseca, iako smo mnogo puteva i mnogo kilometra umeđu vremenu uradili, da smo od preuzimanja odgovornosti u putnu infrastrukturu uložili 1,8 milijardi dinara i na ovaj način kompletno pokrivamo deonicu koju pripada našem gradu, to je Leskovac-Lebane, da smo kompletno završili put prema Grdelici, računajući autoput, da prema Vlasotincu je kompletno završeno sve i nama ostaje samo početak i završetak radova Leskovac-Vučje i deo deonice, odnosno izlazni, odnosno ulazni put prema Bojniku, što pokazuje da smo bukvalno u ovom kratkom vremenskom periodu sve prilaze ili izlaze iz našeg grada pokrili i ako dodajemo Bogojevce na 6,5 km od Leskovca, koji je kompletno takođe završen, urađen, dođete do zaključka da u zadnjih 50 godina nije toliko asfaltirano, sređeno, pri tome kao što vidite radimo proširenje puta, radimo na tome da posle zimskog perioda budu i bicikliške staze i da se udari još jedan sloj asfalta i da te saobraćajnice mogu i mnogi duži vremenski period da traju, a i da budu kvalitetne, a i da sam sigurnost, odnosno sigurnost naših vozača, pešaka, učesnika u saobraćaju dignemo na viši nivo i da obezbedimo kvalitetni život naših sugrađana, jer svi koji žive u ovom kraju upravo koriste ovu deonicu. Direktor javno-komunalnog preduzeća Urbanizam i izgradnja Novica Nikolić istakao je da je deonica Lebanskog puta od 4,6 km veoma moderno urađena. Državni put prvog B reda od Leskovca ka Lebanu. Danas se završavaju radovi na ugradnji prvog sloja asfalta i sa ovim radovima, znači u dužini od 2500 metara, odnosno 2,5 km, bit će ugrađen prvi sloj asfalta. Posle ovih radova nastavit će radovi na uređenju bankina. Onda ostaju radovi kroz Donje Sinkovce i Trnjane. Ti radovi će se izvoditi u zavisnosti od vremenskih prilika ili će se nastaviti sada ili na proleći. Kao što je gradonačelnik rekao, cilj je da nakon ugradnje prvog stoja, gde se radovi izvode uz odvijanje saobraćaja, da posle toga imamo ugradnju završnog stoja, odnosno habajućeg stoja i tada će biti obustava saobraćaja kako bismo imali što kvalitetnije radove.
U planu je da se drugi sloj asfalta na ovoj deonici ugradi na proleće uz istovremeni rad na biciklističkim stazama. Danas je izvedena akcija pošumljavanja Hisara i spomen parka. Grad Leskovac i Ministarstvo za zaštitu životne sredine na teritoriji grada sproveli su projekat pošumljavanja brda Hisar i spomen parka. Ukupna vrednost projekta je 1.430.000 dinara, a učešće grada je 300.000. Zahvaljujući ovom projektu, na dve navedene lokacije posađeno je 280 stabala raznih vrsta drveća poput hrasta, graba, lipe, javora, crnog i belog bora. Sadnja drveća je veoma važna za prirodu, svako zasađeno drvo je prirodni resurs i proizvođač kiseonika, a briga o prirodi veoma ozbiljan posao. Svaka podrška našoj lokalnoj samoupravi poput ove je veoma značajna, kazala je ovom prilikom PR gradonačelnika Aleksandra Stojanović. U prethodnih 9 godina, kako je istakla Stojanovićeva, na teritoriji našeg grada je zasađeno oko 7300 stabala lišćara i četinara i oko 3000 komada dekorativnog četinarskog i lišćarskog šiblja. Postoji jedna kineska izreka koja glasi: ukoliko razmišljate godinu dana unapred, posijte seme. Ukoliko razmišljate 10 godina unapred, zasadite drvo. Odgovorna lokalna samouprava, kakva grad Leskovac jeste, konstantno vodi računa o zaštiti životne sredine i konstantno organizuje akcije koje su vezane za ovu temu. Jedna od njih je i sadnja drveća na teritoriji čitavog grada. U prethodnih 9 godina na teritoriji Leskovca na raznim lokacijama posađeno je oko 7300 raznih vrsta što lišćara, što četinara i oko 3000 komada što lišćarskog, što četinarskog šiblja. Svako drvo značajno je za prirodu. Ono je prirodni resurs i proizvođač kiseonika. Briga o prirodi je veoma ozbiljan posao i svaka podrška koju naš grad ima u tom poslu za nas je značajna. Povod našeg okupljanja danas na Hisaru, na jednom od omiljenih mesta gde se svakog vikenda i svakog lepog dana skuplja puno naših sugrađana, je pošumljavanje ove lokacije. Pored Hisara sprovedeno je i pošumljavanje spomen parka. Ovaj projekat pomoglo je Ministarstvo za zaštitu životne sredine i vredan je 1.430.000 dinara, od čega 300.000 dinara je učešće grada Leskovca. Šef Odeljenja za zaštitu životne sredine Slađan Đikić podvukao je da je pre dve godine samo zasađeno 180, a sada se sadi 280 stabala autohtonih vrsta. Mi smo 2019. godine zasadili 180 stabala, ovom prilikom sadimo 280 stabala, u principu 100 autohtone vrste, zasadit ćemo na Hisaru i spomen parku. Mnogo je bitno da smo jednu deponiju koja se mnogo često ponavljala dole u sad mahali, tu površinu priveli nameni i pošumili smo je, tako da mislim da tu već više neće da se odlaže smeće, tako da i što se tiče erozije i što se tiče kvaliteta vazduha, s obzirom da znamo da je Hisar pluća grada Leskovca, tako da mislim da ova sadnja je izuzetno dobra, pogotovo što su i sadnice veoma kvalitetne, 6 do 8 godina, uspešnost je veoma visoka, tako da mislim može i tekako da utiče na i kvalitet vazduha i generalno zaštite životne sredine. Ovakve akcije biće nastavljene i u narednom periodu, rečeno je ovom prilikom. U Leskovcu održana sednica Saveta za razvoj grada. Na 43. sednici Saveta za razvoj grada Leskovca, održanoj 25. ovog meseca, razmatrana su sledeća pitanja iz domena rada lokalne samouprave. Izveštaj o realizaciji projekata razvoja grada Leskovca sa akcionim planom 2015. do 2020. godine. Razmatranje izveštaja o realizaciji efektima programa podrške preduzetništvu u periodu od 2019. do 2020. godine.
Vojvodine, razmatranje analize upitnika i anketiranje privrednika, kao i razmatranje problema inicijativa privrednika u saradnji sa republičkim institucijama. Nakon razmatranja pomenutih izveštaja, članovi Saveta za razvoj grada Leskovca dali su predlog i sugestije u cilju daljeg unapređenja razvoja grada, uslova za razvoj pozitivne ekonomske klime, na čemu organi grada Leskovca kontinuirano rade. Po pitanju podrške preduzetništvu u 2019. i 2020. godini, Savet je predložio da se pojačaju aktivnosti u pripremi infrastrukture za domaće preduzetnike kako bi se unapredili uslovi za razvoj. Anketiranje privrednika je pohvaljeno uz inicijativu da se češće obilaze privrednici, pogotovo pre pripreme planskih razvojnih dokumenata, i da se na osnovu interesovanja privrednika ubrzaju projekti koji će stvoriti uslove za realizaciju poslovnih ideja i projekata razvoja preduzetništva. U svetu se obeležava Dan borbe protiv nasilja nad ženama. Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama obeležava se sa svrhom podizanja svesti o činjenici da su žene širom sveta izložene raznim oblicima nasilja. Žene se suočavaju sa fizičkim, psihičkim, seksualnim, ali i ekonomskim nasiljem, često nesvesne da su žrtve i da niko nema prava da se na takav način ophodi prema njima. Nasilje nad ženama je prepreka ostvarivanja ljudskih prava žene i devojaka, ali i dostizanje jednakosti, mira i razvoja, što su nam prioriteti u donošenju odluka. U tom smislu, Srbija je poslednjih godina stvorila pravni okvir koji omogućava zaštitu žena koje su pretrpele nasilje, a lokalna samouprava grada Leskovca u okvirima svojih nadležnosti pruža zaštitu i podršku u prevazilaženju problema. Rad prihvatilišta za žene i decu žrtve nasilja u porodici se finansira iz budžeta grada, a u opremanje i sanaciju objekta se konstantno ulažu finansijska sredstva. Poslednje investicije bila zamena stolarije u vrednosti od 2,3 miliona dinara i to je poslednji primer kojim je lokalna samouprava pokazala da žene žrtve nasilja nisu same u borbi za ostvarenje svojih prava. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Leskovcu i dalje opada broj zaraženih koronavirusom na području Jablaničkog okruga, što znači u svih 6 opština. U posljednja 24 sata od 361 rezultata, od čega za grad Leskovac 228, 35 je sa pozitivnim nalazom. 23 lica su iz Leskovca, 5 iz Vlasotinca, 5 sa teritorije Lebana i jedno lice iz opštine Medveđa. Jedno lice je sa teritorije opštine Bojnik. Struktura 16 zaposlenih lica, 10 nezaposlenih, 9 penzionera. Trenutno se čeka na 12 rezultata iz laboratorija sa područja Jablaničkog okruga za lica koje su uzorkovane u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja Jablaničkog okruga u prethodnim danima. Meteorolozi kažu da je pred nama period promenljivog i prohladnog vremena. Sutra se očekuje umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, više padavina očekuje se na severu Srbije. Vetar slab, umeren u južnom Banatu, u donjem Podunavlju povremeno jak, na jugu Srbije tako reći bez vetra. Najniža temperatura od 1 do 7, najviša dnevna od 9 do 14 stepeni. U subotu promenljivo oblačno, u većem delu zemlje toplo, vetrovito, mestimično sa kišom, vetar umeren jak. Najniža temperatura od 2 do 9, najviša dnevna od 11 do 17 stepeni. U nedelju promenljivo oblačno i u većem delu zemlje toplo i vetrovito, mestimično sa kišom u popodnevnim časovima. Najniža temperatura od 2 do 9, najviša dnevna od 10 do 18 stepeni. Na kraju vesti još jedno podsjećanje na najbitnije događaje dana. Gradonačelnik Goran Cvetanović posjetio radove na Lebanskom putu gde je urađen prvi sloj asfalta. Izvedena akcija pošumljavanja Hisara i spomen parka. Danas obeležava Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama.
Pratili ste vesti televizije 4S, poželit ću vam prijatno večer.